Povodom Evropskog dana pravilne ishrane i kuvanja sa decom, Centar za promociju zdravlja Zavoda za javno zdravlje u saradnji sa Hemijsko-tehnološkom školom danas je organizovao promotivnu akciju pripreme zdravih obroka na kojoj su učenici svojim vršnjacima pripremali zdrave obroke, mafine i salate, a imali su priliku i da se edukuju o zdravim navikama i načinima ishrane. Pa danas na Evropski dan pravilne ishrane i kuvanja sa decom želimo u stvari da podsjetimo sve naše odrasle da istraživanje naše zemlje u Evropi nažalost pokazuju da deca nemaju pravilne navike u ishrani i da te stvari treba naravno menjati, a to jeste moguće i ova akcija jeste, praktično ima za cilj da promenite neke navike, da deci približi kako mogu sami napraviti jedan pravilan i zdrav obrok. Istraživanja kažu da i naša deca nažalost imaju vrlo loše navike u ishrani. Kada govorimo o konzumiranju voća i povrća, onda tek 50% dece koristi svakodnevno svoje ishrani povrće ili voće, što naravno nije dovoljno. Danas ćemo pripremati mafine, zato što naša deca jako voli da jedu i slane i slatke mafine, da im prikažemo i približimo da mafin ne mora uvijek da bude samo isključivo slatki i samo isključivo od belog brašna. Može se napraviti kombinacija mafine i slanih i slatkih u kombinaciji sa zdravim izborom namirnica, integralnog brašna i sl. I pravit ćemo također salate kao celovit obrok i voće, da bismo im približili da prosto jedna njihova užina u toku škole može da se sastoji od voća i voćnog obroka. Učenici koji su učestvovali u ovoj akciji kažu da zbog velikog broja školskih obaveza ne stižu da se hrane zdravo, a dok pohađaju nastavu uglavnom konzumiraju pekarske proizvode. Pa mislim da se ja i moja generacija ne hranimo dovoljno dobro zato što se mi brzom hranom hranimo u školi. Mislim da imamo dovoljno vremena za zdravu ishranu i sve manje ljudi koji se zdravo hrani. I mislim da ovo je jedno dobro predavanje koje će nas i podsticati da se zdravo hranimo i koje će nas uputiti u pravi smer. Cilj promotivne akcije bio je osposobljavanje mladih da samostalno pripreme zdrav obrok i odaberu zdrave navike u svojoj svakodnevnoj ishrani.